U naredna 3 dana Prijedor će biti u znaku ženskog šaha. U motelu Atlantis u Prijedoru održava se pojedinačno žensko šahovsko prvenstvo Republike Srpske za ovu godinu. Tehnički organizator ovog turnira je šahovski klub Rudar Prijedor. Ovo je 17. po redu prvenstvo Republike Srpske za dame. Do sad najmasovnije, jer prošle godine bilo 12. Drago nam je da na ovome turniru učestvuje i velemajstor Zana Benderać i intermajstor Jukić Sandra. Mislim da domaće igračice imaju dobre šanse, ali pored ovih koje su igrale na olimpijadi i na svjetskom prvenstvu su male šanse. Meni je drago da naš gradonačelnik i ovaj put ima razumijevanje i zahvaljujući gradonačelniku i lokalnoj upravi upravo se održava ovo prvenstvo za dame. Jer Savez nema sredstava, a evo naša gradska uprava je dozvolila da se na ovom mjestu u Prijedoru okupe najbolje dame što imamo u Republici Srpskoj. To je već praksa postala da je Prijedor domaćin jakih turnira u šahu, a i ponosan je na to jer ima jake šahovske klubove, prije svega šahovski klub Rudar iz Prijedora. Jednostavno, dame su se okupile, danas odigraće prvenstvo i nadam se da će kvalitet ponovo doći do izražaja, a pobjednici svih turnira su oni koji učestvuju, a za nijansu oni koji samo pobjeđuju. Šahovski savez Republike Srpske kao organizator prvenstva za šahistkinje obezbijedio je nagradni fond u iznosu od 2000 maraka, 7 redovnih novčanih nagrada i 3 specijalne za najstariju i najmlađu učesnicu turnira, te najbolje plasiranu članicu šahovskog kluba Rudar Prijedor. Ja sam Ana Benderać, ovo je već recimo 10. put da učestvujem na prvenstvu Republike Srpske. Par puta sam osvajala prvo mjesto, par puta drugo. Nadam se da će i ove godine biti u vrhu. Pa mislim da je ovo jedan od najmasovnijih turnira koji je bio u proteklih godina, čak možda i najmasovniji uopšte od kad se održava prvenstvo Republike Srpske i nadam se da ćemo napredovati u tom pogledu sve više i više. Svečano zatvaranje šampionata planirano je za nedjelju nakon odigranog 7. kola.